i u ovom broju bit će dosta interesantnih radova. Časopis je inače obuhvata humanističke nauke, pre svega arheologiju, istoriju, etnologiju i u ovom broju bit će interesantnih tematika, pre svega iz lokalne istorije, budući da kao i uvek negujemo pre svega lokalnu istoriju, jer ko će se inače baviti istorijom Aleksinca ako se njome ne bavi Zavičajni muzej. Dakle, iz oblasti arheologije imamo dva rada, to su radovi trojice eminentnih arheologa, zatim imamo nekoliko radova iz istorije, tu je jedan rad iz oblasti znamenitih ličnosti, predstavljamo jednu znamenitu ličnost, za sada malo poznatu, odnosno zaboravljenu znamenitu ličnost, i imamo nekoliko priloga i prikaza iz nekih kulturnih dešavanja od prošle godine. To takođe je praksa u našem časopisu, da se osvrnemo na neke izdanja koje su se desila u prošle godine. I kao i uvek, i u ovom broju imamo reprint originalnog Karžića iz 1899. godine. Ovom prilikom to je broj 11 za novembar 1899. Znači dajemo reprint tog broja. Ja pozivam sve zainteresovane sugrađene da večeras dođu u dvorište Zavičajnog muzeja i da prisustvuju promociji osmog broja časopisa Karčić. U slučaju kiše program će biti izmešten u Dom omladine u Centru za kulturu i umetnost Zavičajnog.